Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević prisustvovao je konferenciji za novinare na kojoj je najavljen program za doček Nove godine u Novom Sadu kako za 31. decembar tekuće, tako i za 13. januar naredne godine. Rekao bih da ćemo imati super program i 31. i 13. ali ovih dana, kao što vidite, ima zaista bogatog programa na ulicama, trgovima, parkovima Novog Sada. Ono što je važno da ja istaknem kao gradonačelnik, da mi iz budžeta nismo plaćali doček Nove godine, da ne čekam ja vaše pitanja, je li tako, Nataša? I da vam kažem da opet imamo jak sponzorski pul koji su se uključili, koji finansiraju, i zahvalan sam svim kompanijama koje će podržati doček Nove godine. To samo pokazuje da mi očekujemo od kompanija da budu društveno odgovorne i ništa više, za razliku od nekih prethodnih perioda kad su imali neke druge obaveze. Asistentkinja sa FTN-a u Novom Sadu Milica Stojišić istakla je da je polazna osnova za scenski deo programa i vizuelni identitet oba dočeka bila dualnost, kao različitost koja spaja i povezuje. Ove godine će priznati umetnici iz zemlje i sveta, a u društvu studenata osnovnih studija scenske arhitekture, tehnike i dizajna sa Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, kao i studenata novih likovnih medija sa Akademije umetnosti u Novom Sadu, zapravo biti deo umetničkog programa koji predstavlja tu drugu polovinu onoga što već postoji kao muzički program. Naša ambicija je da kroz ovaj umetnički program i kroz neke vizualne intervencije, zatim scenska rešenja, umetnosti iz domena vizualne umetnosti, animacije, novih medija i slično, ponudimo Novosađanima jedno uzbudljivo putovanje kroz grad koje će kroz ova dva datuma biti objedinjeni na 50 lokacija u gradu, gde će svako moći da formira svoj lični line-up objedinjujući različite prostore, programe i žanrove. Direktor fondacije Novi Sad 2021 Evropska prestonica kulture Nemanja Milenković naglasio je da Novi Sad treći put za redom proslavlja svoju identitetsku interkulturalnost, slaveći dva računanja vremena, dva kalendara, odnosno dve nove godine sa jedinstvenom umetničkom vizijom. Predstavljen je Novi Sad sa više od 50 lokacija širom grada, pokazujući zaista snažnu podršku i građana i svih posetilaca toj decentralizaciji kulture. Dakle, već evo dve godine unazad, svaki muzički žanr, bez obzira da li govorimo o klasičnoj muzici, jazz, world musicu, pop rock ili elektronskoj muzici, ima svoju publiku i sve je puno. Dakle, ne samo uobičajene ustanove kulture, već neki neobičajeni prostori za ovakvu vrstu događaja, poput železničke stanice, gimnazija i sličnih objekata. S druge strane, doček je već evo posle treće godine postavio jedan održiv model upravljanja kulturom. Svi događaji 31. decembra u centru grada trajeće tokom čitavog dana i bit će besplatni, dok će 13. januara doček 7528. biti organizovan u zatvorenim prostorima širom grada u večernjim satima. Ulaznice su u prodaji i mogu se pronaći na prodajnim mestima Gigstixa. Novosađani će Novu godinu na Trgu Slobode dočekati sa sastavima Artan, Lili i Bajaga, a program proslave 7528. godine bit će realizovan između ostalog u tri novosadska pozorišta, u kulturnoj stanici Svilara i u sinagogi, a publici će se predstaviti 18 izvođača, među kojima su sastav Leto Štuke, Ana Stanić, Božo Vrećo, Kralj Čačka i drugi.